Evropski parlament usvojio je rezoluciju o Bosni i Hercegovini, prvu nakon predaje zahtjeva za članstvo u Evropskoj uniji. Na tom putu brojne su potrebne reforme, a najveća prepreka mogla bi biti reaktivacija priče o referendumu u Republici Srpskoj. Evropski parlamentarci jasno su poručili Bosni i Hercegovini da želimo li u skorije vrijeme kandidatski status, moramo konkretnim koracima potvrditi planove iz aplikacije. Ključne su reforme u oblasti socijalne zaštite te ekonomije i sistema pravosuđa, kao i prilagođavanje SSP-a i na kraju nezaobilazni mehanizam koordinacije. Parlamentarci iz Hrvatske zatražili su od Unije hitno procesuiranje zahtjeva Bosne i Hercegovine za članstvo, posebno istaknuta i potreba skore ustavne reforme koja bi vodila ravnopravnosti konstitutivnih naroda. Očekujemo konačan dogovor o uspostavi učinkovitog mehanizma koordinacije. Druga dva ključna preduvjeta za napredak, cjelovita implementacija reformske agende i adaptacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, tek se trebaju dogoditi. Treba spomenuti, nažalost, neriješena pitanja koja odgađaju konačnu objavu davno održanog popisa stanovništva. Tu je nedostatak jednog broja strategija na državnoj razini, što onemogućava Bosnu i Hercegovinu da počne koristiti ozbiljna sredstva za izgradnju energetske i transportne infrastrukture. Korupcija ostaje ozbiljan sistemski problem. Bosna i Hercegovina mora pokazati konkretne pomake na ispunjavanju reformske agende. Vijeće je posebno zabrinuto najavama referenduma u Republici Srpskoj koji bi mogao ugroziti suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Za BiH je najvažnije da nastavi sa progresom. Mi smo očito spremni da ih podržimo. Bosna i Hercegovina je podnijela zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji u sedmici u kojoj je Evropsko vijeće razgovaralo o pitanjima referenduma o Velikoj Britaniji. To je dokaz da je model Evropske unije i dalje privlačan. Pozivamo vijeće da ispita zahtjev Bosne i Hercegovine za članstvo u najkraćem mogućem roku i ohrabri Bosnu i Hercegovinu da ostane na reformskom putu. Jedna od najbitnijih stavki je i poziv na uzdržavanje od nacionalističke retorike, prijetnji referendumima i urušavanja državnih institucija. Ovo su elementi koji naprosto nama neće omogućiti dalje približavanje Evropskoj uniji i potpuno je nelogično da se i pokušava naći neki modus, neko srednje rješenje između toga što su zahtjevi iz Banja Luke koji su čisto politikanstvo i onoga što je Evropski parlament kao takvo politikanstvo, ali vrlo, vrlo ozbiljno i destabilizirajuće i prepoznao. Iz Komisije za EU integracije državnog parlamenta ističu da je jasno kako za kandidatski status očito nije dovoljno samo predati zahtjev za članstvo. BiH prije svega čeka obiman upitnik u kojem bi već prva i osnovna pitanja mogla biti problem. Da bi bili ozbiljan aspirant na kandidatski status, bar morate znati reći kako se zovete i koliko vas ima. Zbog toga je objava rezultata popisa stanovništva esencijalno pitanje i vlasti moraju pokazati da li imaju kapacitet ili nemaju kapacitet da riješe prvi korak. Rezolucija Evropskog parlamenta prva je nakon što je tada predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović sredinom februara predao zahtjev za članstvo. Iako je podrška zvaničnog Brisela očita, sve su prilike da je pred Bosnom i Hercegovinom dug put kako do kandidatskog statusa koji se najavljuje za narednu godinu, tako i do punopravnog članstva.